Naučno dokazano. Molitva menja krv. Istraživač dr. Mihail Lazorik, docent na katedri za fakultetsku terapiju Užgorodskog nacionalnog univerziteta i autor čak 166 patenata i 15 licenciji, a koji se još iz studentskih dana bavio istraživanjem belih krvnih zrnaca, odlučio je da ispita uticaj molitve na ljudsku krv. Tokom proučavanja, koje je trajalo čitave 15 godina, došao je do izvanrednog naučnog otkrića. On kaže: "Odrastao sam u porodici vernika, te snagu molitve nikada nisam dovodio u pitanje. Međutim, kao naučnik morao sam da je dokažem u eksperimentima. Poznato je da čovjek posle molitve osjeća mir i duhovnu snagu. Šta se, međutim, dešava na fizičkom nivou, posebno sa našom krvlju? To je ono što sam želeo da ispitam", kaže ovaj naučnik. Ljudi koji su pristali da učestvuju u eksperimentu su bili različitog pola, nivoa obrazovanja, društvenog položaja, profesija. Bolovali su od raznih bolesti, kao što su arterioskleroza, hepatitis B, reumatizam. Prethodno bi dr. Mihail uzeo uzorke kapilarne i venske krvi i njih analizirao. Zatim bi onaj čija je krv prethodno analizirana dobio da pročita molitve u trajanju od 15 do 20 minuta ove molitve: "Oče naš, simbol vere, care nebesni, psalam 50. tropar dana." Po obavljenoj molitvi ponovo bi uradio analizu venske i kapilarne krvi i definisao kvantitativne, morfološke i funkcionalne karakteristike krvnih ćelija. Krv je na ćelijskom nivou postala drugačija. Sećam se našeg prvog pacijenta koji je patio od gnojne upale kuka i osmeo mijelitisa nakon teške nesreće. Imao je jake bolove u kostima lica i to ga je veoma mučilo. Kada sam uporedio njegovu krvnu sliku pre i posle molitve, utvrdio sam je da je ponovo jednog od indikatora fagocitoze 6 puta manji nego pre eksperimenta. "Ovo me je uverilo da smo na pravom putu", rekao je dr. Mihail Lazorik. Svi dalji eksperimenti pokazali su isto. Posle molitve nivo infekcije u organizmu se smanjio, posebno kada je reč o akutnoj fazi bolesti. Događaju se promjene u svim pokazateljima. Upalni procese smiruju i postepeno nestaju. U svakom eksperimentu očitavale su se značajne promjene u vrednostima pojedinih parametara krvnih ćelija, što ukazuje da je molitva ključni faktor koji izaziva promjenu broja, morfološke i funkcionalne osobine krvnih ćelija, što se konstatuje i na statističkom nivou. Ovo je dokaz da molitva zaista utiče na organizam na ćelijskom i supceluparnom nivou. Molitva nisu samo reči. Ona proizvodi oscilacije određene frekvencije. Odavno je dokazano da molitva menja strukturu vode. Na kraju krajeva, osvećena bogojavljenska voda nije mit, već naučna činjenica. Čovjek je skoro 80% od vode i molitva ga menja na ćelijskom nivou, čak i ako molitvu čita u sebi. A kada je izgovara glasno, čuju se zvučne vibracije
koje dodatno deluju na ljudsko telo i izazivaju promjene u krvnoj slici, smanjuju upalu, imaju lekovito dejstvo, objašnjava dr. Mihail Lazorik.